Pljevlja svima, dr. Adnan Hadži Osmanović. Zaokruži broj 5. U okviru izbornog programa građanske liste Pljevlja svima dr. Adnan Hadži Osmanović značajan dio predstavlja i poštovanje evropskih zakona o zaštiti životinja. Ono što možemo obećati svojim sugrađanima je da ćemo se zalagati da naša Pljevlja pokažu svoje civilizacijsko lice i u praksi sprovedu u dijelo evropska načela, vrijednosti i human odnos prema svima, pa i brizi o napuštenim životinjama. U skladu sa tim ćemo značajnu pažnju usmjeriti na poštovanje zakona koji se odnose na napuštene životinje, brinući se o njima, njihovim zbrinjavanju na human i moderan i efikasan način. Naša građanska lista već u svojim redovima ima aktiviste nevladine organizacije Pravo na život, koji su u oblasti zaštite i dobrobiti životinja u našem gradu napravili pionirske korake u zaštiti životinja, posebno zbog toga što zakoni kojima se reguliše ova oblast predstavljaju sastavni dio poglavlja 12 za pristup Crne Gore u Evropsku uniju. Na to našu državu obavezuje domaće zakonodavstvo o dobrobiti životinja sa obavezom osnivanja skloništa, što je u našem gradu i urađeno. Nažalost, posle 6 godina funkcionisanja skloništa, istinski ljubitelji životinja ne mogu biti zadovoljni njihovim neuslovnim smještajem i neadekvatnom brigom o njima. Ono što je sigurno je da će građanska lista Pljevlja svima, dr. Adnan Hadži Osmanović, pored rješavanja ostalih životnih problema i potreba građana Pljevalja, značajnu pažnju posvetiti realizaciji evropskih obaveza o modernizaciji objekata za smještaj napuštenih životinja, adekvatnoj veterinarskoj zaštiti i stručnom osposobljavanju zaposlenog osoblja u azilu za životinje. Ono što možemo također obećati svim ljubiteljima i uzgajivačima životinja u našoj opštini, da ćemo učiniti i sve da lokalna vlast pokaže poštovanje zakonskih normi, dobru volju i civilizacijsko lice, brinući se između ostale i o napuštenim životinjama na human, moderan i efikasan način. Iz tog razloga želimo Pljevlja svima. Pljevlja svima. Dr. Adnan Hadži Osmanović. Zaokruži broj 5.